Večera sa vama, Emina Ibrić. Dobroveče, traju pripreme za 1. maj, Međunarodni praznik rada. Istražili smo kako će građani obilježiti ovaj praznik koji se tradicionalno slavi u Bosni i Hercegovini. Evo i ostalih vijesti dana. U toku aktivnosti na deblokadi Tuzlanskog kantona i njegovo povezivanje sa istokom i zapadom, odnosno Luke Brčko sa Tuzlanskim aerodromom i dalje, na što se čeka već par decenija. Osnovni razlog i zakonska osnovanost da se krene ovakve aktivnosti su počeli još prije 2 godine. Vlada Tuzlanskog kantona i u ovoj godini nastavlja podržavati mlade kroz 4 programa. Prvi program jeste program subvencioniranja kamata za stambeno zbrinjavanje mladih do 35. godine života. Živinice prednjače u privrednom razvoju u odnosu na ostale gradove i općine u Tuzlanskom kantonu. Ono što želim istaći jeste trenutno da su Živinice veliko gradilište u kojoj mnogi pravna lica, poslovni subjekti izgrađuju svoje nove proizvodne i uslužne kapacitete. U općini Čelić radi se na rekonstrukciji puteva u gradskoj zoni te u mjesnoj zajednici Brnik u toku i aktivnosti na otvaranju prvog obdaništa. Mogu istaći da su ova finansijska sredstva koja su došla od direkcije cesta i od vlade Tuzlanskog kantona u 2022. godini te općina Čelić dosta pomoglo. Salines Tuzla City ostao bez plasmana u polufinale. Sloboda Komplet obezbijedila ostanak u ligi. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme, poslije podne lokalni pljuskovi su mogući na zapadu i sjeverozapadu Bosne. Uskoro će biti poduzeti konkretni koraci na gradnji autoceste Tuzla-Orašje. Naime, Vlada Federacije Bosne i Hercegovine nedavno je usvojila program utroška novca sa pozicije kapitalni transferi javnim preduzećima, transfer za izgradnju autocesta, brzih cesta, magistralnih i drugih cesta u iznosu većem od 147 miliona konvertibilnih maraka. U okviru ovog programa bit će finansirano 11 projekata na području Federacije Bosne i Hercegovine, među kojima je i izgradnja autoceste Orašje-Tuzla, projekat na čiju realizaciju se dugo čeka. U toku su aktivnosti na deblokadi Tuzlanskog kantona i njegovog povezivanja s istokom i zapadom, odnosno Luke Brčko sa Tuzlanskim aerodromom i dalje na šta se čeka već par decenija. U autocestama Federacije ističu izradu projektno-tehničke dokumentacije kao idejnog projekta za autocestu Orašje-Tuzla. U toku su pripremne aktivnosti u javnom preduzeću autoceste Federacije na izradi projektno-tehničke dokumentacije autoceste od Tuzla do Orašja, dionica od Maoče do Tuzle, odnosno Mihatovića kod Tuzle. Trenutno je u izradi idejni projekat ove dionice autoceste. Osnovni razlog i zakonska osnovanost da se krene u ovakvu aktivnost su počeli još prije 2 godine, kada smo shvatili da u planu poslovanja postoji ovakva jedna aktivnost i kada smo shvatili da Tuzlanski kanton posjeduje usvojen prostorni plan, gdje je prostornim planom predviđena izgradnja ove autoceste i gdje je prostornim planom obezbijeden koridor kojim će se pružati ova autocesta. Autocesta od Žepča preko Tuzle prema Orašju Y krak, veza Tuzlanskog kantona s koridorom 5C, odnosno zapadnom Evropom preko Hrvatske. Osim toga, izgradnja ovakve autoceste, znači, trebalo bi da krene u nekim fazama. U tim fazama finansiranje je preuzela Vlada Federacije putem javnih transfera koji su već uključeni u budžet Federacije i ti javni transferi će se realizovati onako kako to bude dinamika izrade projektne dokumentacije, ugovaranje ovakvih poslova i tekla. U odmakloj fazi je izrada projektne dokumentacije do ulaza u Brčko distrikt od Tuzle do Previla. Sada je na redu glavna dionica u 3 lota od Tuzle do Brčko distrikta. Počela, znači, od petlje u Mihatovićima i završila bi se, znači, na lotu 5 i djelimično na lotu 4 koji obuhvata, znači, petlju u Dubravama, to je petlja poslije Previla, i obuhvata spojenu priključnu cestu na magistralnu cestu M18. Zašto smo se opredijelili na ovakav model? Opredijelili smo zbog toga da
kad se napravi i izgradi ova dionica autoceste, da ona bude funkcionalna. Džafić navodi da je u toku izrade elaborata o eksproprijaciji na bazi proglašenja izgradnje pomenute ceste javnim interesom. U 147,6 miliona maraka iz federalnog budžeta uplanirano i 10 miliona za dionicu Maoča-Tuzla, lot 5, Čanići-Tuzla u dužini od 8 kilometara. Također je 10 miliona maraka predviđeno za izgradnju pod dionice Šički Brod-Đurđevik na trasi ceste Tuzla-Sarajevo. Sredstva su namijenjena za projektovanje, eksproprijaciju te građevinske radove i nadzor. I dok čekamo na početak gradnje autoceste prema Orašju, vlada Tuzlanskog kantona i u ovoj godini nastavlja podržavati mlade kroz 4 programa. Pomoć u rješavanju stambenog pitanja, subvencija za boravak djece u predškolskim ustanovama, projekti samozapošljavanja i zapošljavanja mladih u okviru impact inkubatora poslovnih ideja, podrška radu omladinskih udruženja i neprofitnih organizacija. Za oblast kulture u ovoj godini, ukoliko ne dođe do rebalansa budžeta, namijenjeno je 200.000 konvertibilnih maraka. U ovoj godini podrška mladim na području Tuzlanskog kantona ogleda se u 744.000 maraka izdvojenih za 4 programa koji se realizuju preko resornog kantonalnog ministarstva, a putem javnih poziva. Prvi program jeste program subvencioniranja kamata za stambeno zbrinjavanje mladih do 35. godine života. Znači, to su mladi bračni parovi koji prvi put rješavaju svoje stambeno pitanje i oni mogu ostvariti iznos ukupan, recimo, po porodici do 3.000 konvertibilnih maraka. Drugi program jeste subvencija vrtića, odnosno kamate u vidu od 40% ukupno uplaćenih u 2023. godini. Za taj iznos svakako također je predviđeno 174.500 konvertibilnih maraka kao i za prvi program, jeste da roditelji mogu aplicirati na javni poziv i ostvariti subvenciju kamate za pohađanje djece u predškolskim ustanovama. Postoji novina u okviru drugog programa. Da smo mi, recimo, u 2022. godini imali 318 aplikanata, odnosno porodica koji su prijavili se na javni poziv, odnosno na poziv, a ukupan, odnosno prihod, ostvarilo je 262 porodice. Ove godine smo malo razgovarali, pokušali da malo produžimo taj spisak, da damo mogućnost da što manje ljudi bude nezadovoljno, samim tim što smo ukupnu visinu naknade koja je prošle godine bila od 800 konvertibilnih maraka smanjili na 600 kako bi imali što manje nezadovoljnih ljudi. Prema riječima ministra Gazdića, 100.000 maraka u ovoj godini je osigurano za projekte omladinskih udruženja i neprofitnih organizacija. Krenulo se ponovo u realizaciju impact inkubatora poslovnih ideja. Za tu namjenu ministarstvo je osigurano 260.000 konvertibilnih maraka. U impact programu trenutno od 13 općina i gradova na području Tuzlanskog kantona uključeno je 11 i oni svakako, gradovi i općine, imaju obavezu sufinansiranja tog dijela, odnosno tih ideja, poslovnih ideja za mlade. Svakako neki gradovi od 10-15.000, a najmanje učešće gradova jeste 5.000 konvertibilnih maraka. Impact fondacija se obavezuje da će do 150.000 konvertibilnih maraka i sami učestvovati. U ovoj godini za oblast kulture na području Tuzlanskog kantona očekuje se 200.000 maraka. Postoji obećanja da bi rebalansom kantonalnog budžeta trebalo biti obezbijeđeno i dodatnih 500.000 maraka, ali isključivo za infrastrukturne projekte u gradskih i općinskih domova ili ustanova kulture, gdje bi mladi imali mjesto za okupljanje i druženje. Bosna i Hercegovina je među državama sa najvećim odlivom stanovništva u Evropi, a ljekari i medicinski radnici među najtraženijim su zanimanjima. Upravo zato raduje vijest da je Univerzitetski klinički centar u Tuzli ostvario napredak u radu zajedno sa priznatim stručnjakom iz plastične i estetske hirurgije Peterom Zormanom. Domaći operativni tim izveo je kompleksnu rekonstrukciju dojke kod pacijentice koja je zbog karcinoma bila podvrgnuta mastektomiji. Tokom svog boravka u UKC-u Tuzla, dr. Zorman je skupa sa operativnim timom Klinike za plastičnu i maksiofacijalnu hirurgiju izveo operativni zahvat rekonstrukcije dojke nakon mastektomije. Riječ je o rekonstrukciji dojke pomoću sopstvenog tkiva. Ovaj oblik rekonstrukcije trenutno predstavlja zlatni standard u hirurškoj oblasti.
Posljednjih godina grad Živinice bilježi kontinuirani rast i razvoj privrede. Osim domaćih firmi, pojavljuju se i strani investitori. Te prema trenutnim pokazateljima, Živinice prednjače u privrednom razvoju u odnosu na ostale gradove i općine u Tuzlanskom kantonu. Planovi su ambiciozni za naredni period. Živinice su prepoznatljiva lokalna zajednica kada je riječ o razvoju privrede. Geografski položaj Živinica i frekventnost saobraćaja kao i niže rente te pojednostavljenje administrativne procedure za pribavljanje neophodnih dozvola neki su od razloga zašto se privrednici odlučuju za otvaranje firmi ili širenje već postojećih kapaciteta. Finansijski efekti ulaganja u poslovne zone vidljivi su i u poslovnim statističkim podacima. Mi smo uspješno realizovali, izgradili i popunili skoro poslovnu zonu Ciljuge 2. Osim te poslovne zone, uspješno smo ranije realizovali poslovna zona Maline i poslovna zona Novi grad. U prošloj poslovnoj godini privrednici u Živinicama su ostvarili prihod od blizu milijardu konvertibilnih maraka. Akumulirana dobit je oko 70 miliona konvertibilnih maraka. Ono što želim istaći jeste trenutno da su Živinice veliko gradilište u kojoj mnogi pravna lica, poslovni subjekti izgrađuju svoje nove proizvodne i uslužne kapacitete. I na nama je obaveza da u narednom periodu pratimo te trendove i nudimo nova rješenja shodno potrebama naših zainteresiranih investitora kako iz Živinica, tako i iz drugih gradova i iz inostranstva. U Živinicama su u pripremi još dvije poslovne zone, prema Baricama i prema Dubravama. Prostora za napredak i razvoj, kazao je Muhić, ima, te naglasio da se treba nastaviti trenutni način saradnje s privrednicima i da će i dalje tražiti načine ka većem rastu i razvoju privrede u ovoj lokalnoj zajednici. Kvalitetno predškolsko obrazovanje ključno je za razvoj lokalne zajednice. Svjesni su toga u općini Čelić, gdje će uskoro biti otvoreno prvo obdanište. Uporedo radi se i na rekonstrukciji puteva u gradskoj zoni te u mjesnoj zajednici Brnjik, što financijski pomaže i vlada Tuzlanskog kantona. U općini Čelić ovih dana se radi na drugoj etapi asfaltiranja naselja Džihani. Vrijednost projekta veća je od 450.000 konvertibilnih maraka. U infrastrukturu asfaltiranja lokalnih puteva negdje oko 1,5 milijuna do 2 miliona konvertibilnih maraka i zasigurno da će općina Čelić i građani i ove općine imati bolji uslovi za život te pristup svojim domaćinstvima. I kad uzmem u obzir da nas je poplava prošle godine zadesila, mogu istaći da su ova finansijska sredstva koja su došla od direkcije cesta i od vlade Tuzlanskog kantona u 2022. godini, te općina Čelić dosta pomoglo rekonstrukciji tih lokalnih puteva koji su, kako rekao, uništeni u samim poplavama. Osim infrastrukturnih projekata, lokalna zajednica stvara uslove za otvaranje novih radnih mjesta. Nedavno je nabavljeno vozilo za dom zdravlja i vatrogasni kamion. Radimo nakon 26 godina vatrogasni dom, vrijednost je negdje oko 500.000 konvertibilnih maraka u naseljenom mjestu Brnjik, gdje ćemo zasigurno, prošle godine smo vlade Tuzlanskog kantona dobili jedan kamion vatrogasni, gdje ćemo vidimo na jednu uređenje vatrogasnog doma sa vatrogasnim vozilom, da bi općina Čelić u nekim hitnim intervencijama, kako su bile poplave i požari, imali svoje lična sredstva i svoje lične vlastite ljude, da bi nekako građani se smatrali sigurnijim u tim nekim nesvakidašnjim prilikama. Uz podršku vlade Tuzlanskog kantona u toku je otvaranje prvog obdaništa na području općine Čelić, a broj djece čiji roditelji su pokazali želju za upis veći od smještajnog kapaciteta obdaništa, kazao je načelnik Hrstanović. Iz centralnog grijanja Tuzla saopštili su da će sezona grijanja biti okončana danas. Naime, odlukom je propisano da sezona grijanja traje od 15. oktobra tekuće do 15. aprila naredne godine. Izuzetno, sezona grijanja može završiti najkasnije 30. aprila ako se mjerenjem ustanovi da temperatura zraka u pomenutom periodu iznosi 12 stepeni ili više za kraj sezone. To je razlog što je ove sezone grijanja nastavljeno sve do 30. aprila, a nakon 30. aprila isporučilac toplotne energije. Termoelektrana Tuzla nije u obavezi da isporučuje toplotnu energiju za potrebe centralnog grijanja.
Bliži se 1. maj, međunarodni praznik rada. Neradni dani su ponedjeljak i utorak, 1. i 2. maj. Običaj je da se ovaj praznik proslavi u krugu porodice i prijatelja. Međutim, osim loše vremenske prognoze, planove većine mogle bi pokvariti i visoke cijene namirnica koje nas iznova iznenađuju. Pitali smo građane Tuzle kako će iskoristiti produženi vikend. Inflacija se odražava na svaku poru života, tako i na proslavu 1. maja. Proizvođači i prodavci prehrambenih proizvoda kažu da je euforije pred praznike sve manji. Iako je prvi puta pileće meso skuplje u teletini, a za kilogram ćevapa potrebno je izdvojiti do 5 maraka više nego ranije, građani kažu da od tradicije proslave praznika rada neće odustati. Većina će prvomajske praznike dočekati u krugu porodice na nekoj od planina, izletištu pokraj jezera i rijeka. S druge strane, ima i onih koji će ovaj praznik provesti radno. Kako su planovi za prvomajske praznike? Gdje ćete proslaviti? Pa, kod kuće. Kućna? Da, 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 kućna. Svera, s porodicom, tako. Ova situacija, poskupljenje, je li što omelo? Pa, jest puno toga, ali šta ćemo, moramo sve priuštiti za taj jedan dan, koliko možemo. U prirodu, na vikendicu sa porodicom. Kućna, znači, ako ste? Ako bude lijepo vrijeme. Slavimo, on se kaže, ićemo ja i žena i moja djeca, eto. Ali ćemo slaviti, pa da, slavit ćemo malo kućem, malo kod punca i tako. 1. maj praznik rada za radnike, odnosno uposlenike koji su u nekim ozbiljnim firmama. Mi taksi prijevoznici smo uslužna djelatnost, tako da otprilike mi ćemo da radimo, da vršimo uslugu građanima koji dosad. A da ima i onih na koje inflacija ne utiče i koji putuju na egzotične destinacije, dokazuju rasprodate ponude u turističkim agencijama. Iz agencija ističu da je ove godine najveće interesovanje građana bilo za regionalne destinacije. Najveće interesovanje bilježimo za Jadran, destinacije poput Makarske rivijere, Dubrovnika, Crne Gore i sl. Također u porastu je potražnja za avioputovanjima. Ove godine smo imali organizovane polaske za Istanbul, Atinu, Rim, Barcelonu, Lisabon i sl. I moram naglasiti da su ove ture već mjesec unazad rasprodate, tako da više i nema slobodnih mjesta za ove destinacije. Kad poredimo ovu i prošle godine, kad napravimo paralelu sa godinama prije 2020. porastuje interesovanje i možemo reći da se turizam vraća polako na onaj nivo na kojim je bio prije 2020. godine. Oni sa dubljim džepom moći će priuštiti boravak van zemlje, no stvarnost većine građana je drugačija. Ipak, najviše zahvaljujući duhu i mentalitetu svakog 1. maja izletišta su puna, jer građanima nikada ne treba neki krupan razlog kako bi se proveselili i na neki način zaboravili na sumornu svakodnevnicu. Što bi se reklo u našem narodu, ne slavi onaj ko ima, već onaj koji je naučio. Građanima Tuzlanskog kantona čestitku povodom 1. maja uputio je Žarko Vujović, predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona. Povodom 1. maja Međunarodnog praznika rada u ime Skupštine Tuzlanskog kantona i u lično ime, svim građanima Tuzlanskog kantona i građanima Bosne i Hercegovine upućujem čestitke sa iskrenom željom da djelovanjem udruženih snaga nastavimo stvarati bolje uslove rada i opšteg dobra, te i time pomognemo da se socijalna pravda uz ekonomsku osnovu uravnoteži stvarajući svjetliju budućnost. Međunarodni praznik rada građanima Tuzlanskog kantona čestitao je i premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić. U ime vlade Tuzlanskog kantona i u svoje ime svim građanima Tuzlanskog kantona upućujem čestitke u povodu 1. maja, Međunarodnog praznika rada. Ovaj praznik simbol je borbe za radnička prava i afirmiše istinske društvene vrijednosti, rad, razvoj i izrazi radničke solidarnosti. Zbog toga nas 1. maj snažno podsjeća na potrebu da svakodnevno ulažemo maksimalne napore kako bismo mijenjali društveno stanje konstantno na bolje. Dragi građani Tuzlanskog kantona, želim da 1. maj i ove godine proslavite u tom duhu i nastojanju da zajednički stvaramo bolje i prosperitetnije bosansko-hercegovačko društvo, u kome će se kontinuirano poboljšavati položaj radnika, afirmisati radnička i ljudska prava i stvarati ambijent za otvaranje novih radnih mjesta. Uz iskrene čestitke svim građanima Tuzlanskog kantona želim da u miru i dobrom raspoloženju provedu predstojeći praznik rada. Toliko u Dnevniku 2 radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Kako nas vrijeme očekuje za 1. maj saznaćemo odmah nakon sportskih aktuelnosti. Hvala za pažnju.